Pozdrav, ja sam Mara, vaša virtualna voditeljka. Pogledajte vijesti. Premijer Crne Gore Milojko Spajić je izjavio da strani investitori imaju veliko povjerenje u Crnu Goru. Govoreći o zaduživanju od 750 miliona dolara, Spajić je naglasio da je kamatna stopa od 5,88% jedina relevantna. Uzimanjem kredita u dolarima smanjili smo kamatu na dug, saopštio je predsjednik vlade. Građani Cetinja okupili su se na protestu uoči prvog proljećnog zasjedanja Skupštine Crne Gore. Okupljanjem su željeli da pokažu revolt zbog dolaska predsjednika parlamenta Andrije Mandića. Tokom sjednice je došlo do verbalnog sukoba između poslanika Demokratske partije socijalista Oskara Hutera i dijela poslanika Koalicije za budućnost Crne Gore. Huter i Knežević su više puta pokušali da krenu i fizički jedan na drugog, ali su ih spriječili ostali poslanici. Vrhovni državni tužilac Milorad Marković, glavni specijalni tužilac Vladimir Novović i zamjenica vrhovnog državnog tužioca i državna tužiteljka za vezu sa Eurojustom borave u Hagu u okviru radne posjete Europola i Evropskoj agenciji za pravosudnu saradnju u krivičnim stvarima. Oni su se sastali sa izvršnom direktoricom Europola Catherine de Bol, njenim zamjenikom i direktorom operacija Žanom Filipom Lekufom i njihovim saradnicima. Predstavnici Europola izrazili apsolutnu podršku VDT-u i glavnom specijalnom tužiocu u borbi protiv organizovanog kriminala. Prethodne noći Chicago je slavio u duelu sa Utom, a Nikola Vučević je ostvario double-double učinak. Ubacio je 23 poena, a imao je i 12 skokova. Na taj način prešao je magičnu granicu od 15.000 poena u dosadašnjoj karijeri u najjačoj ligi na svijetu. Kako su objavili Bulsi na svojim društvenim mrežama, reprezentativac Crne Gore je 21. aktivni igrač koji ima 15.000 i više poena i 9.000 i više skokova. Uz Vučevića, LeBron James i Kevin Love su jedini aktivni igrači sa najmanje 15.000 poena i 9.000 skokova. Zapratite naš kanal. Za više informacija posjetite naš portal.